Američki privrednici u Crnoj Gori pozvali su vladu da ne povećava poreze nakon priče da bi uskoro moglo doći do rasta PDV-a. U Američkoj privrednoj komori poručili su da bi nagle promjene poreskih stopa mogle loše da utiču na privlačenje stranih investicija i razvoj biznisa. O tome Tatjana Debeljević. Zato što se šuška da bi u Crnoj Gori moglo doći do povećanja poreza, američki privrednici požurili su da namjeru, koliko god da se ona pomjerila iz korijena, prije no što se krene u njenu realizaciju sasijeku. Nagle izmjene u poreskoj politici, a naročito one koje se odnose na stope poreza na dodatu vrijednost i poreza na dobit, ne bi bile dobar signal za privlačenje stranih investicija, a također postojećim biznisima bi napravile veliki problem. Ipak jasno je kao dan da su porezi u istoj toj Americi ne problem već obaveza, sviđala se ona i privredi i građanima ili ne. Edin Seferović je rođen i školovao se u Americi, a to što radi u Američkoj privrednoj komori u Crnoj Gori posljednje 3 godine nije mu pomračilo pamćenje, pa i sam na to podsjeća. Plaćati porez u Americi se smatra kao nešto što je baš neophodno. A ta neophodnost je i na nedavnim izborima u Americi pokazala koliko je velika. Ni gledana iz Crne Gore nije ništa manja. Naš PDV je duplo manji od američkog, a porez na dobit je u Americi čak 3 puta veći. Kada se sve stavi na papir, ni Amerikanci nam ne mogu poreći da nismo poreska meka. Što se tiče poreske stope i politika, to je definitivno među najbolje mjesto da se radi. Problem je da nije samo poreska politika u pitanju, mnogo više ide uz uređivanje poslovni ambijent, vladavina prava, dobijanje dozvole, raditi sa administracijom i birokratijom. Znači, Amerikanci bi nam oprostili koji procenat višu poresku stopu kad ove druge stvari se regulisale i bile. Ja mislim da je to fair da se kaže, da, ne mislim da je to fair. Ipak, ne želeći da izgube tlo pod nogama i u Crnoj Gori, Amerikanci nude kompromis. Ukoliko je neminovno uvođenje novina u bilo kom poreskom segmentu, naše članice smatraju da je predvidivost tih promjena kao i postupnost uvođenja tih promjena jako bitna kako bi planirali buduće projekte i sopstvene budžete. Vrijeme je za sada na njihovoj strani, jer predlog državnog budžeta iz vlade nikako da doputuje do Skupštine. Ni da je lanjski snijeg još na ulicama, to nije razlog dugog putovanja. Čeka se da to uradi novi premijer, a naša saznanja kažu da bi to konačno moglo da se desi do kraja sedmice.